Blagoslovimo naš svak da sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Zbog vernosti Bogu i Božijoj pravdi postrada ste tijelom, zemlja se rastuži, al spasto ste duše, nebo se veseli, a i preci se vaši raspevaše nebom, na kapi raja, sretoše vas sa pesmom, imena su vaša u knjizi večnosti, ulazite u raj, deco besmrtnosti, mi na zemlji rod vaš kličemo, vam u glas mučenici novi, molite se za nas. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiloj, sveti Bože, sveti krepki, sveti besni smiloj se na nas, sveti Bože, sveti krepki, sveti besni smiloj se na nas, sveti Bože, sveti krepki, sveti besni smiloj se na nas, slavo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i sve veko i veko, amin. Presveta Trojice, pol nas, Gospode, očisti grehe naše, vladiko, prosti, zapanje naša, sveti, posveti, isceli nemoći, naša imena Tvoga radi, Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj, Oče naš, koji si na nebe, da sada i uvek, i u sve vekove vekova, amin. Uspomeni čast svetome caru Lazaru i svim kosovskim junacima i mučenicima, prinosimo ti, Gospode Bože sveštenik, zapravo sveti žrtvenik, u ime Oca, amin, Sina, amin, Svetoga Duha, amin, svegda nini i prisno i vo vijeki vjekov, amin. Dođite ovamo da okrenu kolik. Pomilovati si ja duša našim, slava tebi je Hriste Bože apostolom, pohvalom, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica jedinosušnaja, Isa i Jeliku, oj djeva i mjevo črevje, i rodicina, Emanuila, Boga že i čelovjeka, vostoki imja jemu, jego že veličajuše djevu, ublažajem. Hristos među nama, Hristos među nama, kaže, jeste Hristos posrijedi nas, kaže, jeste li će biti. Molitva junaka, sačuva sve vas, podari.